U okviru devetog kola banatske zone Srpske lige Vojvodine, lider tabele, ekipa mladosti iz Lukićeva remizirala je sa Crvenom zvezdom iz Ruskog sela, dok je OFK Kikinda na svom stadionu jednako podelila bodove sa gostima iz banatskog Karađorđeva. Rezultat je bio 1:1. Ostali rezultati odigranih mečeva su Sloga Radnički Sutjeska 3:0, Proletar Sloboda 1:0, Železničar Radnički Kovin 2:0, Budućnost Borac Sakule 3:1, Kozara Vršac United 0:2, Borac Starčevo Jedinstvo 4:2. Na vrhu tabele nalazi se Mladost iz Lukićeva, dok je u stopu prati drugoplasirana OFK Kikinda sa istim brojem bodova. Na začelju tabele su ekipe Radničkog iz Sutjeske i Jedinstva iz Novog Bečeja. U desetom kolu lider tabele dočekuje sedmoplasirani Proletar iz Banatskog Karlovca, dok će na začelju tabele snage odmeriti Jedinstvo iz Novog Bečeja i Radnički iz Sutjeske.